Prema podacima Gradske uprave za društvene delatnosti u Čačku ima oko 60 dece sa posebnim potrebama koje pohađaju vrtić, osnovnu ili srednju školu i oni bi od sledeće godine trebalo da dobiju ličnog pratioca. Većnici su na današnjem zasedanju usvojili predlog da se ovim dopuni odluka o pravima i uslugama u socijalnoj zaštiti, o čemu će se izjašnjavati odbornici Skupštine grada. Posebno bih istakao odluku o javnom pozivu, odnosno javnoj nabavci za osobe koje će pratiti decu u školske i predškolske ustanove. To su sredstva koje opredeljujemo i po zakonu smo u obavezi da raspišemo javni poziv, da se jave lica koja su kvalifikovana, ističem kvalifikovana, da mogu da decu sa posebnim potrebama i dovoze i vraćaju iz predškolske, odnosno školskih ustanova. Radi se o pomoći toj deci i učenicima u obavljanju svakodnevnih aktivnosti, počev od oblačenja, pa u toku celog dana i u toku boravka u školi. Zbog ograničenja u zapošljavanju i nedovoljnih kadrovskih kapaciteta, Centar za socijalni rad nije u mogućnosti da pruža ovu uslugu, pa će se ona obezbeđivati putem javne nabavke. Poveravanje ove usluge vršit će se u postupku javne nabavke od zato licenciranih organizacija, pošto za pružanje ove usluge organizacija mora biti licencirana, a takođe i lice koje pruža uslugu ličnog pratioca dece. Planirano je da ova usluga se pruža mesečno, u mesečnom nivou do 40 časova, a prema potrebi deteta. Interresorna komisija u okviru Gradske uprave za društvene delatnosti određivaće potrebe ove dece, a uslovi o načinu i postupku ostvarivanja prava na ličnog pratioca utvrdit će se pravilnikom koji će doneti gradsko veće. Primena ove odluke očekuje se 2017. a prema prvim procenama za to će iz budžeta biti izdvojeno 60 miliona dinara. Javna nabavka za ličnog pratioca može se izvršiti za jednu, a najviše tri godine.